Slušate vesti Stil radija. Na sednici Skupštine gradske opštine Kostolac, održanoj u četvrtak 6. februara, prihvaćena je ostavka dosadašnjeg predsednika Seđe Krstanoskog, čime je zvanično prestala njegova funkcija. Kao obrazloženje za ovu odluku navedeni su lični razlozi. Krstanoski nije prisustvovao sednici Skupštine. Skupština je bez odlučivanja glasanja donela rešenje o prestanku mandata predsednika gradske opštine Kostolac, zamenika predsednika i članova veća. Oni koji su razrešeni ostaju na dužnosti i vršit će samo tekuće poslove do izbora novog predsednika, zamenika predsednika i članova veća gradske opštine Kostolac. Članom 68 stavom 4 statuta gradske opštine Kostolac propisano je da razrešenjem predsjednika gradske opštine kao i prestankom mandata po bilo kom osnovu prestaje mandat zamenika predsjednika gradske opštine i veća gradske opštine. Stavom 8 istog člana propisano je da predsjednik gradske opštine, zamenik predsjednika gradske opštine ili član veća gradske opštine koji su razrešeni ili su podneli ostavku ostaju na dužnosti i vrše tekuće poslove do izbora novog predsjednika gradske opštine, zamenika predsjednika gradske opštine ili člana veća gradske opštine. Iz svega gore navedenog, a sve u skladu sa članom 67 stav 1 tačka 1, a shodno članu 53 stav 3 i 4 i članu 68 stav 4 i 8, obaveštavam odbornike da je Skupština bez odlučivanja glasanja donela rešenje o prestanku mandata predsjednika gradske opštine. Na osnovu člana 32 stav 1 tačka 9 statuta gradske opštine propisano je da Skupština bira i razrešava predsjednika Skupštine gradske opštine, zamenika predsjednika Skupštine gradske opštine, predsjednika gradske opštine i zamenika predsjednika gradske opštine. Pošto je Skupština bez odlučivanja glasanja rešenjem utvrdila da je predsjedniku gradske opštine Kostolac prestao mandat na osnovu člana 68 stav 4 statuta gradske opštine Kostolac, utvrđeno je da razrešenjem predsjednika gradske opštine kao i prestankom mandata po bilo kom osnovu prestaje mandat zamenika predsjednika gradske opštine i veća gradske opštine. Stavom 8 istog člana propisano je da predsjednik gradske opštine, zamenik predsjednika gradske opštine i član veća gradske opštine koji su razrešeni ili su podneli ostavku ostaju na dužnosti i vrše tekuće poslove do izbora novog predsjednika gradske opštine, zamenika predsjednika gradske opštine ili člana veća gradske opštine. Iz svega gore navedenog, a sve u skladu sa članom 68 stav 4 i 8, obaveštavam odbornike da je Skupština bez odlučivanja glasanja donela rešenje o prestanku mandata zamenika predsjednika gradske opštine Kostolac. Članom 32 stav 1 tačka 10 statuta gradske opštine Kostolac propisano je da Skupština gradske opštine bira i razrešava članove veća gradske opštine Kostolac. Članom 68 stavom 4 statuta gradske opštine Kostolac propisano je da razrešenje predsjednika gradske opštine kao i prestankom mandata po bilo kom osnovu prestaje mandat zamenika predsjednika gradske opštine i veća gradske opštine. Stavom 8 istog člana propisano je da predsjednik gradske opštine, zamenik predsjednika gradske opštine ili član veća gradske opštine koji su razrešeni ili su podneli ostavku ostaju na dužnosti i vrše tekuće poslove do izbora novog predsjednika gradske opštine, zamenika predsjednika gradske opštine ili člana veća gradske opštine. I svega gore navedenog, a sve u skladu sa članom 68 stav 4 i 8, obaveštavam odbornike da je Skupština bez odlučivanja glasanja donela rješenje o prestanku mandata članovima veća gradske opštine Kostolac. Slušali ste vesti Stil radija.